Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Na potisnom cevovodu FI-600 na regionalnoj kanalizaciji kod crpne stanice CS1 prema aerodromu Batajnica došlo je do pucanja, što je prouzrokovalo izlivanje fekalija na tom delu. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova su na terenu, a zamena delova, kako kažu, potrajaće do kasno u noć. Iako se mesto havarije nalazi blizu puta, izlivanje nije zahvatilo asfalt, te se saobraćaj odvija nesmetano. Vlada Srbije odobrila je zapošljavanje 2010 medicinskih radnika, saopštio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Novim kadrovskim planom koji je usvojilo Ministarstvo zdravlja, a vlada odobrila, predloženo je zapošljavanje 631 doktora medicine, 30 farmaceuta, biohemičara i 1349 medicinskih sestara i tehničara raznih profila. Oni će biti zaposleni u 21. zdravstvenoj ustanovi u Srbiji. Najviše novog kadra odobreno je za Klinički centar Srbije, gde se i leči najveći broj pacijenata, 380 zaposlenih. Kliničkom centru Vojvodine odobreno je 229 radnih mesta, u Kragujevcu 219, a u Nišu 58. Konkurs za prijem zdravstvenih radnika biće raspisan do 15. maja. Zdravstvene ustanove do tada moraju da reformiraju komisije koje će se baviti prijemom novih kadrova. Najviše lekara i medicinskih sestara dobit će one zdravstvene ustanove koje su imale manjak zdravstvenih radnika, odnosno domovi zdravlja koji su imali najmanje zdravstvenih radnika u odnosu na broj stanovnika, na teritoriji za koju su osnovani i bolnice koje su imale najmanje zdravstvenih radnika u odnosu na broj postelja. Ministar Lončar podsjetio je da je vladina komisija odobrila zapošljavanje oko 4000 zdravstvenih radnika u proteklom periodu, a polovinu tog broja čine lekari. Samo od početka godine zaposleno je 463 radnika, od čega 204 lekara i 252 sestre i tehničara. Kreditom od 800 miliona dolara Rusija obnavlja infrastrukturu srpskih železnica. Predviđena je obnova oko 120 km pruge. Kompanija RŽD International, koja izvodi radove na koridoru 10, saopštila je da je pre roka završila radove na deonici pruge Vinaci-Đorđevo, poslednjoj od 6 deonica na kojima je izvodila radove. Rusi se spremaju i za novi posao, a to je deonica Stara Pazova-Novi Sad na pruzi do Budimpešte. Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost dodelio je opštini Stara Pazova sredstva u iznosu od 602.739 dinara namenjenih za regresiranje troškova prevoza studenata za period januar-jun 2017. godine. Ugovor između resornog sekretarijata i Staropazovačke lokalne samouprave potpisan je danas u zgradi vlade autonomne pokrajine Vojvodine. Opština Stara Pazova je za ovu namenu iz svog budžeta izdvojila 6.750.000 dinara. Sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti trafostanica Titova 2, odnosno ulice Ćirila i Metodije od broja 103 do kraja i od broja 112 do kraja. Ulica Njegoševa od ulice Ćirila i Metodije do ulice Janka Čmelika, ulica Danila Kiša od broja 1 do broja 18, ulica Železnička do ulice Ćirila i Metodije do ulice Sama Halupke. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Tokom aprila i maja, zbog nagle promene vremena i velikih razlika u temperaturi, prehlade i virusi su česti. Ništa manje neobičajeni nisu ni stomačni virusi tokom ovog perioda. Najčešće je to i zbog početka cvetanja biljaka, jer je u osnovi gotovo svake takozvane letnje prehlade neki alergen, kažu stručnjaci. Kod lečenja prolećnih prehlada lekari savjetuju uzimanje što više vitamina i minerala i mirovanje. Nikako ne treba uzimati antibiotike. I čekaonice u ambulantama Pazovačkog doma zdravlja su ovih dana pune, ali zbog ovih tegoba većina ljudi se ne obraća lekarima, zbog čega ne postoje tačni podaci koliko ima obolelih. Sutra će u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi biti održan treći mali kućni sajam Metal Flex. Učestvovaće preko 20 izlagača poznatih brendova, ove godine najavljuju i novine, kao što su poznati proizvođači bele tehnike. Za posetioce su spremili popuste, sajam će biti otvoren od 10 do 20 časova u četvrtoj industrijskoj 15 u Novoj Pazovi. Kako osnovna škola Vera Miščević u Belegišu ove godine obeležava 65 godina postojanja i rada, danas je u školi održano predavanje na temu 35 vekova Belegiša, na kome je doktor Miloš Spasić,
kustos odseka za praistoriju Muzeja grada Beograda, učenicima približio istoriju ovog podneblja. Predavanje je obuhvatilo istoriju i preistoriju naselja, koja je bitna i interesantna ne samo za područje Srema i Vojvodine, nego i cele Srbije. Ono što je karakteristično je to da je na ovom podneblju postojala smena kultura na jednom mestu i nije bio ni jedan trenutak u istoriji kada se nešto nije dešavalo. Drama jedne od najznačajnijih srpskih spisateljica mlađe generacije Milene Marković Paviljoni ili Kuda idemo, dakle dolazim i šta ima za večeru, bavi se porodičnom patologijom, odnosima, rasturenim ljubavima, nesporazumima koji se odvijaju unutar jedne male zajednice gde ljudi žive jedan pored drugog i ne znaju šta se kome dešava. Pozorišna predstava pećinačkih amatera Paviljoni ili Kuda idemo, dakle dolazim i šta ima za večeru, po tekstu Milene Marković u režiji Slobodana Stankovića, jedna je od tri najbolje amaterske predstave u Sremu. Premijerno izvođenje predstave rađeno u produkciji Udruženja mladih aktivista Pećinci kao jedine omladinske organizacije u Pećinačkoj opštini, a uz podršku opštine Pećinci i Pećinačkog kulturnog centra, zakazana je za sutra, 21. april u 20 časova u sali kulturnog centra. Od ukupno 36 predstava, među 13 najboljih dečijih predstava u Vojvodini, našla se i predstava staropazovačke dramske sekcije osnovne škole Heroj Janko Čmelik na slovačkom jeziku pod nazivom Deca Pavlove ulice, odlukom selektora Miljana Vojnovića, koji je najbolje ostvarenje u kategoriji dečijeg scenskog stvaralaštva uputio na viši rang takmičenja, pokrajinsku smotru dečijeg scenskog stvaralaštva Majske susrete u Temerinu. 60. jubilarni majski susreti održat će se u prvoj polovini maja tekuće godine u organizaciji Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine i kulturnog centra opštine Temerin. Slavni dečiji pisac, glumac i novinar Raša Popov preminuo je u 84. godini u Beogradu. Raša Popov je bio srpski književnik, dugogodišnji televizijski novinar, glumac, novinar, saradnik Mokrinskih novina, zvezda dečije televizijske emisije Fore i Fazoni. Autor je više desetina knjiga za decu i odrasle. U Staroj Pazovi sutra i u subotu održat će se turnir u košarci za kadetkinje. Na turniru će učestvovati 4 ekipe, a prva utakmica će se igrati sutra u 17 časova, sastaju se Crvena zvezda iz Beograda i Vrba Smedela. Posle utakmice će biti svečano otvaranje turnira, a zatim od 19.30 igra se druga utakmica u kojoj se sastaju Stara Pazova i Radivoj Korać iz Beograda. U subotu u 17 časova sastaju se poražene ekipe u utakmici za treće mesto, a pobednici će igrati u finalu od 19.30. Sve utakmice se igraju u Hali Parku u Staroj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra će u Obrenovcu protiv Tenta igrati četvrtu utakmicu polufinala play-offa u borbi za prvaka Srbije. Jedinstvo trenutno vodi sa 2-1 u pobedama i ukoliko i sutra savladaju svog rivala, plasiraće se u finale, gde ih već čeka ekipa Vizure, koja je u tri utakmice bila bolja od Crvene zvezde. Ukoliko bude slavila ekipa Tenta, igraće se peti meč 24. aprila u Staroj Pazovi. Utakmicu u Obrenovcu će početi u 20 časova. I na samom kraju, vremenska prognoza. Sutra, pretežno oblačno sa kraćom pojavom sunčanih intervala. Minimalna temperatura 2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na pojavu mrazeva u ranim jutarnjim satima sve do 24. aprila. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno i svako dobro.